U Skoplju pozdravljam jednog od ključnih ljudi na makedonskoj političkoj sceni, Zorana Zaeva, predsjednika Socijaldemokratskog saveza Makedonije. Dobrodošli. Dobro je najdov i pozdrav do gledačite na Al Jazeera. Pozdrav gledalcima Al Jazeera. Jedan od dva ključna uvjeta za održavanje izbora je i sloboda medija. Zato je s nama i Petrica Račini iz Makedonskog instituta za medije. Hvala što ste s nama. Ni ovog puta nećemo čuti mišljenje vladajuće stranke VMRO-DPMNE. Naime, unatoč višednevnim pregovorima i pokušajima da naši gledatelji čuju drugu stranu makedonske priče, iz stranke Nikole Gruevskog nisu bili raspoloženi poslati svog predstavnika u ovu emisiju. Želite li odgađanje datuma izbora zato što se bojite da ćete izgubiti ili zato što imate ozbiljne primjedbe na neke nepravilnosti? Glavni cilj dogovora koji smo postigli, tako nazvani dogovor Pržino, predstavlja fer i demokratski izbori kao glavni imperativ izlaza iz političke krize i garancija za slobodne, fer i demokratske izbore. Iz toga datum za izbore sam po sebi ne znači ništa ako pritom ti izbori ne budu fer, regularni, demokratski i slobodni. Zbog toga što je to ono što je dogovoreno. Kod nas u Makedoniji to više ne zavisi od političkih lidera i političkih partija. Mi smo kontaktirali dvije nezavisne institucije, javno tužilaštvo a upravo od njih zavisi datum od izbora, zato što je jedan od glavnih uslova da se održe fer i demokratski izbori kao što je dogovor iz Pržina, a već je pretočeno u izbornom zakonu, to je pročišćavanje biračkog spiska, što znači Državna izborna komisija čim pročisti birački spisak, odmah nakon toga za 50 dana mogu se održati fer i demokratski izbori. Dobro, o biračkim popisima ćemo u nastavku emisije, ali sada želim od vas čuti jednu stvar. Vi ste dakle spremni za bojkot. Što to znači? Da će oporba toga dana sjediti doma? Prvo, nadamo se da neće biti potrebe da se bojkotuje zbog toga što smo ubijeđeni da datum za izbore će biti prolongiran. Matematika je dosta jasna i znaju i mala djeca u Makedoniji da do 24. aprila ne mogu se ispuniti uslovi koji su dogovoreni u Pržinu. A to je regulacija medija i pročišćavanje biračkog spiska. Ali ako vlast jednostrano odluči da izađe na izbore, onda opozicija neće mirno na televiziji gledati. Mi se borimo za evropske vrijednosti pravde, zato naša borba produžava. Da bi bilo izbora mora imati izbora. Ali vlast Nikola Gruevski i njegovi sateliti ako idu na izbore, onda građani ne imaju šta da izbori. Onda opozicija neće šutiti jer iskoristit ćemo sva sredstva koja stoje na raspolaganju da postignemo konačni cilj, ali to je konačno u Makedoniji nakon nekoliko izbornih ciklusa konačno da se dogode slobodni, fer, regularni i demokratski izbori. Što je s ostatkom oporbe u tom slučaju? Hoće li onda i oni bojkotirati te izbore i pridružiti se vama, ako vas dobro razumijem, na cesti? Znači, mi nismo sami. Socijaldemokratski savez je samo najveća opoziciona partija. U našoj okolini ima još 14 opozicionih partija. 5 opozicionih partija iz Makedonije su također sa istim stavom da neće učestvovati na izborima ukoliko se jednostrano organizuju 24. aprila jednostrano. A druge stranke koje su također opoziciona nisu dio vlade i one su sa istim stavom da 24. ne postoje uslovi za održavanje fer i demokratskih izbora i oni neće učestvovati. Uostalom, dvije stranke koje sastavljaju parlamentarnu većinu, također to su Dom i Demokratski savez i one su ima sa jasnim stavom da 24. nema uslova za održavanje
održavanje fer demokratskih izbora. Iako vlast insistira na tome i te dvije stranke koje imaju parlamentarnu većinu neće učestvovati. Znači, ostaju samo VMRO i Gruevski i nekoliko njegovih satelita. Demokratski izbori. Znači, ugovor iz Pržina ima cilj, to su fer i demokratski izbori, a samo jedna tačka je 24. april, ali u tome stoji da se pročisti birački stip, da ima doregulacija medija, da se provede tehnička vlada koja što je završen proces, da se formira specijalno tužilaštvo, to je završeno i to već radi. Ali ove dvije stvari su glavni preduvjet, stoji u izvještaju Makedonije, deo ugovora iz Pržina i pročišćavanje spiskova. To je osnovni moment bez kojeg ne postoji mogućnost da budu ni blizu izbori oficijalno potvrđeni kao fer, regularni i demokratski izbori.